Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu. Tokom dana 23. decembra oružane snage Rusije nakon jedne zaista duže pauze pokrenuli su jedan veliki mehanizovani napad na Konstantinovku. Napomenut ću da je ovo jedna velika promjena, jer Rusi tokom posljednjih nekoliko meseci nisu koristili ovoliku količinu tehnike da napadnu neku lokaciju. Njihov napad započet je iz grada Toretska, gdje je ruska tehnika preko ovoga puta nastavila da napreduje u pravcu Konstantinovke. To jasno možete vidjeti i na geolokacijama koje su ovdje zabeležene. Ovdje imamo nekoliko geolokacija koje su zabeležene tokom 23. i 24. decembra. Napomenut ću da su ove lokacije preuzete sa ukrajinskih nadzornih dronova, gdje možete vidjeti kako oni pokušavaju da zaustave ruske napade sa artiljerijom i FPV dronovima. Dakle, Rusi nakon zaista jedne duže pauze ponovo koriste jednu veću količinu tehnike da napadnu neki grad. Ovoga puta to je Konstantinovka. Ovi snimci traju po nekoliko minuta i tokom dana bit će postavljeni u celosti na Telegram kanal. Također važno je istaći da su Rusi u ovom napadu već izgubili dosta tehnike koja je mahom uništena sa FPV dronovima, što jasno možete vidjeti i na ovoj geolokaciji. Dakle, zaista jedan veliki fokus od strane ukrajinske vojske da zaustave ovaj veliki mehanizovani napad. Cilj ruske vojske je da se konačno probije odbrana u Konstantinovci i da se uđe u sam centar grada. Za sada imamo informacije da su oni došli do dela teritorije koji su već kontrolisali, a da li su uspeli da napreduju van granica toga još uvijek nije poznato. U toku snimanja ove epizode u Konstantinovci se vode zaista intenzivne i žestoke borbe. Očekujem da ćemo tokom dana imati više informacija vezano za ovaj napad, jer je on poprilično velik i Rusi će sigurno poslati dodatna pojačanja, koje, kao što sam rekao, imaju cilj da probiju odbranu u Konstantinovci. Ovdje također već imamo zabeležene neke teritorijalne promjene i one se uglavnom odnose na deo fronta koji je kod naselja Ivano Polja. Dakle, belo obeleženi delovi teritorije koje možete vidjeti na mapi su prešli pod rusku kontrolu. I oni ovdje pokušavaju da skrate liniju fronta, kao što sam i najavio u jednoj od prošlih epizoda, a to je do crvene linije, a zatim i da nastave napredovanja. Iskreno, nisam očekivao ovako veliki mehanizovani napad od strane ruske vojske. Do sada oni su napadali u manjim grupama i najviše napada su izvodile DRG jedinice. Ovo je jedna velika promjena i očigledno Rusi žele da završe priču oko Konstantinovke veoma brzo i da preuzmu u potpunosti ovaj grad pod svoju kontrolu. Također i sa ruske strane imamo dosta napada sa FPV dronovima, što jasno možete vidjeti i na ovim geolokacijama gdje Rusi pokušavaju da unište ukrajinsku logistiku. I ovaj snimak također traje nekoliko minuta i u celosti će biti postavljen na Telegram kanal. Dakle, obe strane, kao što i jasno možete vidjeti, koriste zaista veliku količinu FPV dronova. Također Rusi i sa artiljerijom pokušavaju da unište ukrajinske položaje, što jasno možete vidjeti i na ovoj geolokaciji. Dakle, ruska vojska je pokrenula jedan ozbiljan mehanizovani napad na Konstantinovku u cilju da probije odbranu i u potpunosti preuzme ovaj grad pod svoju kontrolu. Dakle, nakon preuzimanja pune kontrole Pokrovska i Severska i gotovo u potpunosti mirnog grada, Rusi sada pokušavaju da preuzmu i u potpunosti Konstantinovku. U toku snimanja ove epizode stiglo je još dosta informacija vezano za novi napad ruske vojske, koji je započet tokom jutra 24. decembra. Ovi izvori tvrde da su Rusi iz pravca naselja Ševorne i Stupočki započeli napade ka ovom delu Konstantinovke, ali nije poznato da li su ovdje uključene DRG jedinice ili imamo još jedan mehanizovani napad. Nadam se da ću tokom dana imati više informacija vezano za ovaj napad koji ide sa desnog boka, ali mogu slobodno da kažem da trenutno najintenzivnije borbe na celom frontu su u Konstantinovki. I tokom narednih nekoliko dana nas očekuju zaista žestoke i intenzivne borbe i možemo iz ovoga grada očekivati zaista dosta geolokacija. Sve informacije koje budem pronašao u toku dana postavit ću u celosti na Telegram kanal. A sad ću preći do grada Severska, još jedan deo fronta gdje oružane snage Ukrajine imaju izuzetno velikih problema. Ruska vojska, nakon što je preuzela Seversk, nastavila je svoje napredovanja i možemo jasno vidjeti da oni sada napreduju duž celoga fronta, dakle od naselja Vasikovka, pa Ženo, Svjatopokrovskija, pa sve do naselja Plantonovka.
Belo obeleženi delovi teritorije koje možete vidjeti ovdje na mapi su prešli pod kontrolu ruske vojske. I cilj ove ofanzive je da se što je više moguće približe gradu Slavjansku, još jednom veoma važnom gradu koji će ruska vojska u narednim mesecima pokušati da preuzme. Ono što očekujem u narednom periodu jeste da će Rusi biti fokusirani da napreduju do kanala Severski Donjec. Liniju ovog kanala sam obeležio crvenom bojom kako biste jasnije mogli da vidite. Dakle, očekujem veliki fokus ruske vojske u narednim mesecima na ovom delu teritorije. Na ovaj način, oni bi se približili Kramatorsku, Slavjansku i Družovki, što bi ugrozilo zaista veliku količinu teritorije i 3 veoma važna ukrajinska grada. Također, ova operacija je povezana i sa ruskim napadima na Konstantinovku, jer oni kontrolom Konstantinovke bi se približili Kramatorsku sa još jedne strane. Dakle, ovo su sve povezane operacije i možemo očekivati u narednom periodu još više teritorijalnih promjena. Dalje na frontu, kod grada Kupjanska, oružne snage Ukrajine nastavljaju sa svojim napredovanjima. Iz samog centra grada nije bilo više informacija tokom posljednjih nekoliko dana. Intenzivne borbe i dalje traju. Jedine informacije koje su stigle dolaze nam sa ruske strane, koja tvrdi da je poslala dodatna pojačanja u sam grad. A jedina promjena koju imamo tokom posljednjih 24 sata je u blizini naselja Zapadne. I ona je u korist oružnih snaga Ukrajine. Dakle, belo obeleženi deo teritorije koji možete vidjeti su Ukrajinci vratili ponovo pod svoju kontrolu. I kao što možemo vidjeti nekoliko nedelja uzastopno, ukrajinska vojska beleži uspehe na delu fronta kod grada Kupjanska. Njihov cilj je puna kontrola ovoga grada. Situacija u Vovčansku je u potpunosti u korist ruske vojske. Oni su u prethodnim danima preuzeli naselje Prilipovka i Vilča. Dakle, još 2 naselja na ovom delu fronta su pod kontrolom ruske vojske. Napomenut ću da su borbe za Vovčansk trajale izuzetno dugo, a nakon što su uspjeli da probiju odbranu, ruska vojska preuzela je nekoliko manjih naselja koje se ovdje nalaze za jedan veoma kratak period. I možemo u narednom periodu očekivati još većih teritorijalnih promjena, posebno u pravcu naselja Hravske i Semjonovka. Hravske i Semjonovka su veoma važne za nastavak ruskih operacija. Oni pokušavaju da blokiraju dodatna pojačanja oružnih snaga Ukrajine, jer je njihov sljedeći veći cilj na ovom delu fronta kontrola grada Bili Koldazi. Iz ovog razloga su im potrebne Hravske i Semjonovka, kako bi mogli da kontrolišu ovaj deo teritorije sa FPV dronovima. Toliko za danas od mene. Ukoliko vam se svidjela epizoda, pretplatite se na kanal, komentarišite, podelite snimak. Hvala svima na gledanju, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.